Air Srbija odlaže letove između Beograda i Katanije zbog vulkanske aktivnosti Etne. Petak, 5. jul 2024. godine u 12:13. Zbog privremenog zatvaranja aerodroma Katanija na Siciliji usled aktivnosti Etne i štetne vulkanske prašine, Air Srbija je prinuđena da odloži današnje letove između Beograda i Katanije. Let Ju-438 iz Beograda za Kataniju, koji je prema planu trebalo da poleti danas u 11:55, odložen je za kasniji termin i prema trenutnim informacijama, poleteće danas u 20:25 po lokalnom vremenu. Posledično, let Ju-439 iz Katanije za Beograd, koji je trebalo da poleti danas u 14 časova i 30 minuta, odložena je ZS danas u 23 časa po lokalnom vremenu. Privremeno zatvaranje aerodroma na Kataniji utiče na redovnost saobraćaja i gubljenje aerodromskih slotova svih aviokompanija. Posledično, tokom predstojećeg vikenda kapacitet aerodroma u Kataniji za poletanje i sletanja može biti smanjen, što može prouzrokovati dalje pomeranja vremena letova. Air Srbija preduzima sve što je u njenoj moći da bi pružila podršku putnicima na navedenim letovima. Više informacija putnici mogu dobiti pozivom kontakt centra Air Srbije na brojeve telefona 0800 111 528 iz Srbije plus 381 11 311 21 23 iz inostranstva na sajtu airserbia.com ili praćenjem stranice Air Srbije na društvenim medijima.